Novi zakon o zdravstvenoj zaštiti predviđa da upravljanje domovima zdravlja sa lokalnog pređe na republički nivo. Ono što je očekivati i što je za nas zdravstvene radnike jako bitno, to je da se konačno izađe iz neke senke i da se naš posao standardizuje na jedan adekvatan, da ne kažem, evropski način, jer ovakva situacija koju imamo u zadnjim godinama ne čini dobro zdravstvenom sistemu Srbije bez adekvatnih i dobro postavljenih standarda što se tiče i standarda e, samog rada, ali pre svega i standarda vezanih za normative, kadrovske normative koji su potrebni za određenu vrstu posla, mi ćemo i dalje lutati i tražiti e, svoje mesto u ovom sistemu, a na drugoj strani ćemo svakako imati nezadovoljne pacijente. Pirot je primjer dobre prakse jer se već par godina izdvajaju sredstva za finansiranje stipendija deficitarnih specializacija. Direktor Doma zdravlja Pirot, dr. Radovan Ilić, istakao je da se kroz predloge koje daju zdravstvene ustanove donose zaključci za buduću regulativu zdravstvenog sistema. U Domu zdravlja u Pirotu rade se dva skrininga, a u ministarstvu najavlju dva nova skrining programa za diabetes i depresiju. Ako ćemo gledati samo ginekologiju, tu se dodatno rade i dva republička skrininga za prevenciju određenih malignih bolesti. Kod žena to je karcinom dojke i karcinom grlića materice. Ako gledamo obuhvat onih žena koje su pozvane na ove skrininge, ja mogu biti nezadovoljan jer se nedovoljan broj pozvanih odaziva na ove preventivne preglede. Gradska uprava je, shvatajući ovaj problem e, specijalista u zdravstvenim ustanovama ovde u Pirotu, u Domu zdravlja i u bolnici, a uz svu ovu restriktivnu kadrovsku politiku koju sprovodi Ministarstvo zdravlja, izašlo u susret na taj način što je e, odobrilo određeni broj stipendija za e, specijalizacije na kojima su upućeni određeni lekari, ali po sistemu volonterskih specijalizacija. Novi set zakona najavljuju predstavnici Ministarstva zdravlja uz elektronsko zakazivanje pregleda, elektronske kartone i recepte omogućiće znatno efikasnije funkcionisanje zdravstvenog sistema u našoj zemlji. Pirot je jedan od gradova sa pozitivnim ishodom jer se uspešno rešava kadrovski deficit, a glavnici je adekvatna zdravstvena zaštita građana.